Kako bi izbjegla vanredne izbore i sakrila sukobe unutar koalicije Zdravo Berane, vlast u Beranama koju čine SNP i Demokratski front već duže vrijeme ne radi u skladu sa zakonom, tvrde u opozicionom DPS-u. Dokaza to je nefunkcionisanje lokalnog parlamenta koji se ne sastaje već pola godine, pa građani dugo čekaju na donošenje važnih odluka. Mi usvojen izveštaj o radu predsjednik opštine Berane sa organima lokalne uprave za 2015. godinu, rebalans budžeta za 2016. godinu, plan budžeta za 2017. godinu, program i plan rada skupštine opštine Berane za 2017. godinu. Na prethodnim sjednicama nismo usvojili predlog programa javnih radova za 2017. godinu. U vladajućoj koaliciji Zdravo Berane kažu da su tvrdnje opozicionog DPS-a netačne. To je proverljivo. I svima je dostupno, iako neko misli da je nešto rađeno mimo zakona, neka se obrati nadležnim institucijama. Mi smo donijeli budžet, radimo po budžetu, donijeli smo plan javnih nabavki, radimo po planu javnih nabavki. Sve ono što se drugo radi, radi se u saradnji sa mjesnim zajednicama. Do prekida rada lokalnog parlamenta početkom aprila došlo je nakon što je 17 odbornika opozicionog DPS-a glasalo protiv usvajanja DUP-a i plana rada Skupštine, a nezavisni odbornik sa liste DF-a Velimir Đurišić ostao uzdržan pa vlast nije imala većinu. Đurišić je najavio da će tako postupati i po ostalim tačkama dnevnog reda sve do gradonačelnik Šćekić ne podnese ostavku. Ne odustaje od tog zahtjeva, ali tvrdi da njegov sukob sa prvim čovjekom opštine, kog inače optužuje za sradnju sa DPS-om, neće ugroziti koaliciju na vlasti. Obećao sam da neću glasati, neću ni sad da glasam. Koalicija nije u pitanju, samo je Šćekić u pitanju. Neka da ostavku i nikakav problem nije. Kako izvjesno do toga neće doći, u DPS-u traže vanredne izbore. Smatramo da je neophodno za izlazak iz političke krize. U vladajućoj koaliciji tvrde da ne strahuju od raspisivanja vanrednih izbora, ali redovni su svakako za pola godine.